Poštovani gledalci, dobro vam veče u vestima Mača za ponedeljak 12. januar. Moje ime je Aleksandar Maksimović. U narednom terminu sledi pregled informacija iz zemlje i sveta i našeg regiona, a najpre kratak pregled najvažnijih vesti dana. Vlada Srbije prihvatila ponudu Esmarka za Smederevsku železaru. Štrajkački odbor sva četiri sindikata obrazovanja preporučio da se đacima zaključe ocene. Hašim Tači izjavio u Tirani da premijer Srbije Aleksandar Vučić ima dozvolu vlade u Prištini da poseti Kosovo. Inspektor zadužen za Charlie Hebdo izvršio samoubistvo. Francuska mobiliše 10.000 vojnika kako bi osigurala najslabije tačke. Niske temperature ne utiču na kvarove na vodovodnoj mreži u gradu. Ovo su vesti Marša. Srbija je prihvatila i danas ponudu kompanije Esmark iz Amsterdama za strateško partnerstvo u Železari Smederevo, a slede pregovori sa izabranim ponuđačem radi zaključivanja ugovora, saopštila je Kancelarija za saradnju s medijima. Ponude za dokapitalizaciju Železare kupovinom udela od 80,01% otvorene su 9. januara. Jedinu validnu ponudu dostavio Esmark. Esmark Steel Group je vodeći svetski prerađivač i distributer ravnovaljenog čelika i treći proizvođač čeličnih ploča u Americi. Smederevska železara je pod imenom Sartid prodata u martu 2003. američkom US Steelu za 23 miliona dolara i do početka 2012. bila veliki izvoznik i obuhvatala do 13% ukupnog izvoza Srbije. Vlada Srbije u januaru 2012. otkupila železaru Smederevo od US Steela za 1 dolar. Vlada je ponudu Esmarka prihvatila nakon razmatranja izveštaja Komisije za sprovođenje modela strateškog partnerstva u postupku privatizacije železare. Inače, za privatizaciju železare su ranije bila raspisana dva tendera na koje se niko nije javio. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je Srbija na putu ka Evropskoj uniji, ali da vodi nezavisnu politiku koju samostalno kreira bez mešanja bilo kog drugog faktora. U saopštenju vlade Srbije navodi se da je Vučić u razgovoru sa ambasadorom Islamske republike Iran, Mađidom Fahimpurom, istakao da Srbija tako štiti interese svog naroda. Vučić je zahvalio ambasadoru na principijelnoj politici Irana da ne prizna jednostranu proglašenost nezavisnost Kosova. Ambasador Irana istakao je da mudra politika premijera Srbije vodi zemlju dobrim putem i izrazio nadu da će reforme doneti veliki uspeh i napredak, navodi se u saopštenju. Poslednje tvrdnje portparolke Evropske komisije Maje Kocijančić i njena polemika sa premijerom Vučićem očigledno pokazuju da, nažalost, samo članovi vlade Srbije nemaju pravo na svoje mišljenje, ni da to mišljenje javno iznesu, čak i kada time žele da zaštite interese Srbije i njenih građana, izjavio je ministar unutrašnjih poslova i potpredsednik Srpske napredne stranke Nebojša Stefanović. Stefanović kaže da je SPS trebalo da reaguje povodom kritika koje su premijeru Vučiću upućene iz Evropske komisije. Otkrivajući pozadinu polemike sa Briselom, Stefanović je za Večernje novosti rekao da nismo dozvolili da na tenderu za ispumpavanje vode iz kopa Tamnava pobedi kompanija čija je ponuda bila tri puta skuplja. Već smo posao poverili domaćoj firmi. Nismo želeli da bacimo 23 miliona evra građana Srbije. Stefanović kaže kako je znao da će ovakvih situacija sigurno biti. Već sam upozoravao premijera Vučića da će, kada do toga dođe, ostajati sam u takvim borbama i neće imati podršku koalicionih partnera. Pokazalo se da sam bio u pravu. Evidentno da niko iz SPS-a ne želi da brani stav vlade Srbije, kao da je tenderom za ispumpavanje vode rukovodio kabinet premijera, a ne Ministarstvo rudarstva i energetike, na čijem čelu je upravo kadar SPS-a. Stefanović je rekao da je prilikom nedavne rasprave o budžetu bilo jasno da socijalisti neće javno braniti stavove vlade i da ne žele nikome da se zameraju, čak i kada se radi o temi kojom rukovode. Premijer Srbije Aleksandar Vučić je gradonačelniku Beograda Siniši Malom uputio pismo u kojem traži da nađe rešenje kako bi penzioneri mogli po povoljnijoj ceni da se voze gradskim prevozom od one koja počinje da važi 1. februara, objavio je danas Blic na svom sajtu. On je u pismu izneo stav da su penzioneri već dovoljno pogođeni neodgovornom politikom koja je prethodnih godina vođena i da bi poskupljenja prevoza dodatno pogoršala njihov položaj i predložio gradonačelniku da iznađe rešenje za ovaj problem. Novim tarifnim sistemom u gradskom prevozu predviđeno je da penzioneri koji imaju penzije veće od 25.000 dinara plaćaju prevoz znatno skuplje nego do sada. Ova odluka gradskih vlasti izazvala je žestoke reakcije udruženja penzionera koji su naveli da to predstavlja težak udar za njih, kao i povredu stečenih prava, podseća Blic. Mali je, kako je Tanjugu rečeno, u gradskoj upravi ponovo danas okupio radnu grupu koja je radila na izradi novog tarifnog sistema kako bi probali da nađu prihvatljivije rešenje za penzionere čija su primanja više od 25.000 dinara.
Na sastanku štrajkačkog odbora sva četiri reprezentativna sindikata obrazovanja preporučeno je da se đacima zaključe ocene. Međutim, u školama u štrajku nastava će trajati 30 minuta, pošto nije postignut dogovor sa ministarstvom. Sastanku su prisustvovali predstavnici sindikata radnika u prosveti Srbije, Unije sindikata prosvetnih radnika, Sindikata obrazovanja Srbije i Sindikata nezavisnosti. Potpredsjednik Sindikata obrazovanja Srbije Radomir Šojanović kaže da u oko 150 škola gde odeljenska veća nisu zaključila ocene, treba to da urade u toku nedelje, iako treba da podele knjižice da bi drugo polugodište moglo da počne legalno. Međutim, drugo polugodište će početi prvo u Vojvodini, ono počinje u četvrtak. Počeće sa štrajkom od 30 minuta, a onda i u ostalim školama će se raditi u takozvanom zakonskom štrajku, kaže Šojanović. U saopštenju sa sastanka se navodi da je zaključeno da Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja obmanjuje javnost da je tek posebno kolektivnog ugovora usaglašen i spreman za potpisivanje. U saopštenju koje je upućeno i premijeru Aleksandru Vučiću i ministru prosvete Srđanu Verbiću, iskazuje se revolt kako se navodi zbog opstrukcije tog procesa od strane Ministarstva prosvete. Zamenik premijera i šef diplomatije Kosova Hašim Tači rekao je u Tirani da premijer Srbije Aleksandar Vučić ima dozvolu vlade u Prištini da poseti Kosovo. Vučić sutra treba da otputuje na Kosovo, gde će boraviti u Gračanici, Kosovskom Pomoravlju, Štrpcu i Brezovici. Poseta srpskog premijera se ostvaruje uz dozvolu kosovskih vlasti. Nije prva niti posljednja poseta. Ove posete dolaze posle posete kosovskog ministra Beogradu. Znači, skoro su normalne posete između dve države, rekao je Tači. On je dodao da se radi o poseti humanitarnog i vjerskog karaktera. Mi se trudimo da povećamo i intenziviramo međusobne posete i ne treba se bojati komunikacije, rekao je Tači. Ističući da ne zna tačni program posete Vučića Kosovu, Tači je rekao da srpski premijer ima svoju, a mi, kosovske vlasti, našu agendu. Sigurno ima izjava koja nam se ne sviđaju, međutim, mi živimo u ovom regionu i treba da radimo na prevazilaženju prošlosti i gledamo prema budućnosti, rekao je Tači. Kosovski premijer Isa Mustafa zatražio je od Aleksandra Jablanovića da se javno izvini ili podnese ostavku zbog izjave o demonstracijama Albanaca u Đakovici, piše gazeta tribuna.com. Branimir Stojanović kaže da Mustafa nije izneo ultimatum. Aleksandar Jablanović je 6. januara nazvao divljacima one koji su protestovali i onemogućili dolazak raseljenih Srba za badnje veče u Đakovicu, prenosi Beta. Zamenik premijera Kosova iz Srpske liste Branimir Stojanović negirao je da je kosovski premijer zatražio da se ministar Aleksandar Jablanović izvini ili podnese ostavku zbog svoje izjave o dešavanjima u Đakovici. Stojanović je Beti rekao da predstavnici te liste i srpski predstavnici u kosovskim institucijama ne funkcionišu po sistemu uslovljavanja. Kandidatkinja HDZ-a Kolinda Grabar-Kitarović pobedila bi u utrci u drugom krugu predsjedničkih izbora u Hrvatskoj sa svega 1846 glasova ili 0,08% više kandidata SDP-a Ivu Josipovića i da nije bilo glasova iz dijaspore, pokazuje analiza rezultata. Hrvatske političke analitičare nije iznenadila pobjeda Kolinde Grabar-Kitarović, kandidatkinje HDZ-a na predsjedničkim izborima u Hrvatskoj. Također, oni su izbore za šefa države okarakterisali kao uvertiru u parlamentarne izbore na kojima prognoziraju pobjedu HDZ-a. Grabar-Kitarović je u samoj Hrvatskoj osigurala 1.080.969 glasova ili 50,04%, a Ivo Josipović 1.079.123 ili 49,96% glasova. Time je Grabar-Kitarović postala prva predsjednica u istoriji zemlje. No veća razlika koja po posljednjim podacima koje je objavilo Državno izborno povjereništvo Hrvatske u ponedeljak u 5 sati ujutru iznosi 1,48% u korist Grabar-Kitarović. Osigurana je zahvaljujući glasovima iz dijaspore. Novoizabrana predsjednica je nagovestila da će održati sastanke sa predstavnicima vlade kako bi čula njihove predloge za izlazak iz krize. Ukoliko do toga ne dođe, ona je najavila da će učiniti sve kako bi se što prije održali vanredni parlamentarni izbori. Analitičari se slažu da je rezultat očekivano tesan, a politikolog Boško Picula smatra da će pobjeda Grabar-Kitarovićeve na šestim predsjedničkim izborima od sticanja nezavisnosti Hrvatske definitivno dinamizirati političku scenu, jer je Hrvatska ušla u godinu u kojoj bi trebalo da budu održani parlamentarni izbori. Novoizabrana predsjednica, najmlađa članica Evropske unije, na dužnost po zakonu stupa posljednjeg dana mandata odlazećeg predsjednika Josipovića, koji je petogodišnji mandat preuzeo 19. februara 2010. godine. Predsjednička dužnost nespojiva je sa bilo kojom javnom ili profesionalnom dužnošću, a šef države ne sme biti ni član političke stranke, što znači da će Grabar-Kitarović morati da podnese ostavku na dužnost u HDZ-u i o tome obavesti Hrvatski sabor.
Ustavni sud Hrvatske je ukinuo presudu Branimiru Glavašu u slučajevima garaža i selotejpu kojima je pravosnažno osuđen na 8 godina zatvora zbog ratnog zločina nad srpskim civilima u Osijeku 1991. godine. Od Vrhovnog suda je zatraženo da ponovi postupak kojim je potvrdio osuđujuću presudu Zagrebačkog županijskog suda prenela je agencija HINA, koju citira Tanjug. Uz Glavaša, koji kaznu izdržava u Bosni i Hercegovini, ustavne tužbe na presude podneli su i Ivica Krnjak, Gordana Getoš Magdić, Dino Kontić, Tihomir Valentić i Zdravko Dragić, koji su s njim osuđeni u tim predmetima. Ministar odbrane Francuske Jean-Yves Le Drian najavio je da će Francuska mobilisati 10.000 vojnika kako bi osigurala najslabije tačke posle džihadističkih napada u Parizu, u kojima je ubijeno 17 ljudi prošle nedelje. Policija i dalje traga za saučesnikom Amedija Kulibalija, a Francuska će štititi 700 jevrejskih škola u zemlji, najavio je ministar policije. Francuski predsjednik François Hollande pozvao je oružane snage da učestvuju u obezbeđivanju osjetljivih tačaka na teritoriji, rekao je Le Drian posle bezbednostnog sastanka u predsjedništvu, ukazujući na opsežnost pretnji s kojima je suočena ta zemlja. Govoreći o pravoj unutrašnjoj operaciji, ministar odbrane rekao je da je ovo prvi put da je mobilizacija francuskih snaga tih razmera izvedena na teritoriji zemlje. Upitan koje su to slabe tačke na teritoriji Francuske, ministar je rekao da je bolje ne identifikovati ih. Premijer Manuel Valls rekao je da se nastavlja potraga za saučesnikom jednim od trojice islamista koji su usmrtili 17 osoba u više napada prošle sedmice. Reč je o saučesnici Amedija Kulibalija, koji je usmrtio policajku, a potom u jednoj jevrejskoj radnji u Parizu ubio 4 osobe koje je prethodno sa drugim licima držao kao taoce. Turski ministar spoljnih poslova Mehmet Çavuşoğlu potvrdio je da je Hayat Bumedian, nevenčana supruga jednog od počinioca serije terorističkih napada u Parizu, prešla iz Turske u Siriju na dan kada je njen muž ubio policajca. Inspektor francuske policije koji je učestvovao u istrazi o napadu na redakciju Lista izvršio je samoubistvo, preneli su svetski mediji. Inspektor Fredo je radio kao i drugi inspektori na slučaju u sedištu Charlie Hebdo i razgovarao sa porodicama jedne od žrtava. Pre nego što je sastavio izveštaj, izvršio je samoubistvo, navodi se u izveštaju policije. Zvaničnik je ostavio oproštajno pismo u kojem je naveo lične razloge zbog kojih se odlučio na samoubistvo. Moskva neće razmatrati nikakve kriterijume koji bi trebalo da ispuni za ukidanje zapadnih sankcija, izjavio je danas šef ruske diplomatije Sergej Lavrov. On je naveo i da se na zapadu sve više shvata kako konflikt sa Rusijom ometa borbu protiv terorizma. Mi sankcije uvodili nismo. Mi smo pokrenuli spiralu sankcija koja se širi. Nagoveštavale su nam neke kolege, hajde da usaglasimo kriterijume, vi te kriterijume ispunite pa ćemo tada mi ukinuti sankcije. Ništa mi nećemo razmatrati, rekao je Lavrov posle susreta sa letonskim kolegom u Moskvi. Prema njegovim rečima, sankcije su apsolutno nelegitimne i kontraproduktivne mere koje pogađaju sve, uključujući Rusiju, ali će ona iz te situacije izaći čak, kako mislim, u plusu, prenela je agencija RIA Novosti. Naši evropski partneri koji osjećaju negativan uticaj sankcija sami neka zaključuju. To su njihovi problemi, kazao je Lavrov. Pritom je dodao da na Zapadu sve više shvataju da ne treba dopustiti da se širi i produbljuje zajednička pretnja terorizma u situaciji kada su zamrznuti na inicijativu zapadnih partnera mehanizmi saradnje u toj oblasti Rusija i Evropska unija i NATO. Osjetio sam to juče u mnogobrojnim razgovorima tokom učešća na takozvanom republikanskom maršu u Parizu, rekao je Lavrov. A u vestima marša u nastavku pogledajte i ove teme. Na bioskopskom repertuaru Centra za kulturu u Valjevu od juče su najnovija dečija filmska ostvarenja. Košarkaši Metalca ostvarili još jednu pobedu u ABA ligi. Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta.
telefoni 060 64 77 436, 060 64 77 470, 014 35 22 991. Restoran Intermezzo u Tešnjaru. Za sve vaše proslave, i privatne i poslovne, sa kapacitetom do 120 mesta i novootvorenom zimskom baštom sa pogledom na reku. Vikendom uz živu muziku u večernjim, a nedeljom uz akustičnu i u popodnevnim satima. Restoran Intermezzo i Mišić Band. Sa vama i u novogodišnjoj noći. Rezervišite na vreme. 063 7019199 ili 014 230 461. Restoran Intermezzo. Koristite Avalafarm snažne, lekovite suplemente i biljne meleme iz naše prirode. Diabet Control biljne kapsule od snažnih lekovitih biljaka za održavanje zdravog nivoa šećera u krvi protiv ostalih tipova diabetesa. Diabet Control efikasno deluje tokom celog dana. Diabet Control smanjuje diabetes na vreme. Diabet Control kapsule od sada možete kupiti u vašoj apoteci. Antikilogram odmah nakon upotrebe smanjuje receptor gladi, unapređuje rad organa za varenje, izlučuje toksične materije, stabilizuje hormone i ubrzava metabolizam. Postiže celodnevno sagorevanje kalorija suvišnih kilograma na stomaku, nogama i bokovima. Antikilogram su najefikasnije kapsule za mršavljenje. Antikilogram, snažni proizvodi za mršavljenje u svim apotekama. Koristite Avala Farm, snažne lekovite suplemente i biljne meleme iz naše prirode. Ne bol, biljne kapsule. Od snažnih lekovitih biljaka protiv glavobolja, bolova u zglobovima i mišićima za održavanje koštanog i mišićnog tkiva. Ne bol, termoregulacionim delovanjem oslobađa noge napornog bola. Sprečava pucanje kapilara i stvaranje proširenih vena. Pobedite bolove u kičmenom stubu, koji izazivaju strujenje desne ruke i učestale bolove glave. Od sada i Nebol Bioenergetic Gel. Protiv upala, reuma, sportskih povreda i stvaranja kalcifikata. Nebol kapsule i gel možete kupiti u vašoj apoteci. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Autocentar Buca na Šabačkom putu, jedini u regionu sa najvećom ponudom dostavnih i kombi vozila koja su regularna, ispravna i povoljna. Samo za vas su tu Peugeot, Iveco, Fiat i mnogi drugi svetski proizvođači vozila i sve to samo u autocentru Buca na Šabačkom putu. 064 23 28 571 i 014 287 400. Kafe pizzerija Bolero. Jovana Dučića 1. Kolebanja temperatura u zimskim mjesecima mogu izazvati kvarove na vodovodnim instalacijama, ali i na cevovodima. Kvarovi ponekad ne moraju biti ni toliko veliki, ali se često dešava da su nepristupačni. Ove zime većih kvarova na vodovodnoj mreži nije bilo, a najčešće su u periodima kada su velike razlike u dnevnim temperaturama. Prema rečima odgovornih u gradskom vodovodu, kvarovi nekada i nisu toliko veliki koliko mogu biti nepristupačni. Prema statistikama, kvarovi su znatno češći u prelaznom periodu kao što je proleće i jesen, ali su ekipe u svakom trenutku u pripravnosti. Sama činjenica da su niske temperature u mnogome i neremeti poslovniti utiče na to da dolazi do povećanog broja kvarova, daleko veće probleme naprave situacije kako smo imali zadnjih 3 ili 4 dana kada su se naglo smenjivale
temperature, pa i bile velike temperaturne razlike u toku jednog dana. Tako smo samo juče recimo imali ogromne razlike od jutarnjih temperatura koje su bile u minusu do dnevne koja je dostizala čak i 12 stepeni. Takvim vremenskim uslovima dolazi do neki, može doći do većih problema zbog samog vrste materijala i načina na koji se zavaruju i povezuju vodovodne instalacije, tako da to iskustva neka od ranijih godina kažu da su u takvim situacijama najčešći kvarovi, da su najčešći kvarovi upravo u onim prelaznim periodima godine, jesen, proleće, kada dolazi do tako naglih promjena temperature. Međutim, i pored toga mi nismo imali nekih većih problema. Izuzetno niske temperature znatno češće oštećuju kućne instalacije, naročito u objektima gdje se ne boravi. I pored toga savjetuje se povremena provjera instalacija i vodomera. Inače bi trebalo da zatvaraju vodu, da isključuju svoje objekte sa vodosnabdevanja, pogotovo u zimskom periodu kada može da se zaledi voda, pogotovo ukoliko se ne koristi. Čak i u letnjim mjesecima, ne samo zbog instalacija koje unutra mogu da zalede, odnosno zimi da zalede, ali inače u bilo kom vremenskom periodu toku godine može doći do nekih nepredviđenih kvarova, pucanja i u tim situacijama može načiniti veliku štetu za same objekte, može napraviti velike račune ljudima, tako da je višestruka, da kažemo, šteta i za korisnike i za sam vodovod. I naš savjet je uvek da se, ili ukoliko znači duže ne boravite u objektu, da se isključe objekat sa vodosnabdevanje, ili čak i ljudi koji su stalno prisutni u kući da s vremena na vrijeme u nekim vremenskom periodu pregledaju svoje instalacije, da pogledaju vodomer da li je stao, da li se brže okreće, da li se nešto tu dešava, kako bismo predupredili one zaista neprijatne situacije kada ljudima stignu visoki računi pa to kasnije ne mogu relativno brzo i lako da reše. Generalno stanje celokupne vodovodne mreže u gradu nije zadovoljavajući. Poznato je da su gubici u mreži veliki, ali finansijska sredstva su nedovoljna da se uradi kompletna zamjena. Za sada se radi samo na najkritičnijim mjestima, a veći obim posla mogao bi biti kada se potpiše ugovor o kreditiranju sa Nemačkom razvojnom bankom. A od juče u Centru za kulturu na bioskopskom repertuaru su najnovija dečija filmska ostvarenja. Tako najmlađi valjevci mogu gledati filmove Grad heroja i Peti leptir, dok je projekcija filma Hobbit večeras i sutra u istom terminu od 20 časova. U okviru zimskog bioskopa Valjevski centar za kulturu omogućuje najmlađim valjevcima najnovija filmska ostvarenja za decu. Na repertuaru su Grad heroja, Peti leptir i Hobbit. Mi smo, kao i ranijih godina, u periodu raspusta potrudili se da prikažemo ono što je sad aktuelno i što je interesantno za najmlađe. I krenuli smo juče sa projekcijama, imamo po tri projekcije dnevno. Ono što je možda najveće interesovanje trenutno, to je film Hobiti, veliki svjetski hit, i mi smo juče imali skoro pune sale. Ja se nadam da će to biti i danas i sutra. Također, prvi put je srpska produkcija napravila film u 3D verziji, i to je Peti leptir koji također će biti na programu i danas i sutra. I prvi film koji kreće od 16 sati je Grad heroja. Znači, od 16 sati je Grad heroja, od 18 sati je Peti leptir i od 20 sati je Hobbit. To je repertoar koji će biti i danas ponedjeljak i sutra utorak. Ulaznice za filmove su 250 dinara, a za Hobbit 300. A već narednog vikenda ljubitelji filmova moći će da vide i nekoliko filmova britanske produkcije. Britanska kinematografija je tokom proteklih godina promovisala čitavu novu generaciju autora koji svojim ostvarenjima privlače sve više pažnje, a cilj festivala je da ova nova imena predstavi što većem broju ljubitelja sedme umetnosti. Festival će otvoriti jedno od najvećih iznenađenja prošle godine, film X plus Y Morgana Matthewsa, koji je prikazan na Londonskom filmskom festivalu ove jeseni. Na programu su i Ponos i dokumentarni film Bezbroj mogućnosti, kao i film o ljubavi serijskog ubice i žene samoubice, Ti, mi, ja. Košarkaši Valjevskog Metalca ostvarili su još jednu pobedu u ABA ligi. Sa 56-55 savladali su u CDVitu i ovo je bila četvrta pobeda u nizu.
U još jednoj neizvesnoj utakmici na samom kraju, košarkaši Metalca uspjeli su da zasluženo ostvari i 8. pobedu u ABA ligi. Sem na početku susreta, Metalac imao prednost tokom celog meča. Prvu četvrtinu dobili su sa 20:16, da bi u drugoj gostima dozvolili da postignu samo 6 poena, od toga 4 sa linije slobodnih bacanja. Cedevita je u drugom poluvremenu uspjela da se vrati u meč, čak i da stekne minimalnu prednost minut i po pre kraja, ali ne i da budu precizni u posljednjim sekundama utakmice kada su promašili šut za 3 poena. Veoma teška utakmica za nas, pogotovo što Cedevita dolazi sa porazom iz Beograda. Njima je utakmica bila pomoranje na dobiju, da bi se ostali u toj borbi za drugo mjesto, međutim, velika motivacija naših trenera i velikim zalaganjem svih saigrača. I pored brojnih bolesti i povreda uspjeli smo da se objedinimo, da nas 90 izađe na teren i da damo sve od sebe što imamo. I eto, to je večeras bilo dovoljno za pobjedu. Htio bih da se zahvalim svima na velikoj podršci i naravno da je vidim sljedeći vikend u duelu protiv Partizana. Mi smo izašli jako motivisani, jako agresivni od samog starta utakmice. Nametnuli smo jako, jako agresivnu odbranu i prijavljenih samo 55 poena je stvarno velika stvar. Imali smo mnogo problema od srede, mali Rakićević je dobio temperaturu, sinoć Radulović i Luka Vuksanović, odjednom ispalo da imamo samo 9 raspoloženih igrača, ali to su sve sjajni momci, kao što svaki put napominjem i više dosadio sam eventualno, ali verujte mi da se sjajno ponašaju, sjajno treniraju, sjajno igraju i ponosan sam na njih, velika utakmica, velika pobjeda, ali opet samo i jedan postrek da treniramo još jače, još ozbiljnije i čekamo naredne protivnike. Nikola Malešić postigao je 22 poena, a Nikola Jeftović 14. U ekipi Cedevite Pilepić je bio najefikasniji sa 16 poena. Nakon ovog kola Metalac je sedmi na tabeli sa skorom od 8 pobjeda i 9 poraza. U narednom kolu Metalac će ponovo igrati na domaćem terenu, a u goste dolazi ekipa Partizana. Utakmica se igra od 19 sati. Fudbaleri Partizana danas su počeli pripreme u sportskom centru Teleoptiku u Zemunu. Košarkaški savez Srbije uručio je nagrade i priznanja zaslužnima za osvajanje srebrne medalje na svjetskom prvenstvu. Bojana Jovanovski plasirala se danas u osminu finala turnira u australijskom Hobartu, dok će Viktor Trujicki igrati na turniru u Sidneju. Fudbaleri Partizana započeli su danas u sportskom centru Teleoptiku Zemunu pripreme za prolični deo sezone u kome će učiniti sve da iskoriste 6 bodova prednosti u odnosu na Crvenu zvezdu i vrate šampionski trofej u Humsku. Trener Marko Nikolić istakao je da prvenstvo nije rešeno uprkos velikoj bodovnoj prednosti na tabeli. Igračima želim da se što bolje spreme, najbitnije je da budu zdravi. Na dostojan način predstavljali su klub u prvom delu sezone i upravi dali obavezu i skrenuli pažnju na sebe. Ništa nismo osvojili, PH nije u našim rukama jer je tek završen prvi deo, imamo iskustvo iz prošle godine, znamo kakva nas bitka očekuje, ali verujem da ćemo je dobiti, rekao je Nikolić novinarima. Košarkaški savez Srbije na današnjoj svečanosti u kući košarke uručivanjem originalnih srebrnih medalja sa svjetskog prvenstva u Španiji zahvalio se članovima stručnog štaba koji su ih dobili posle finala u Madridu, ali i svima koji su pomogli da se ostvari uspeh. Medalja će biti uručena i premijeru Aleksandru Vučiću u znak zahvalnosti za pomoć države na putu do svjetskog srebra, a zaslužili su ih i pomoćni treneri kao i predsjednik Olimpijskog komiteta Vlade Divac i ministar omladine i sporta Vanja Udovičić, kao i sponzori saveza. Pa meni je drago što i Košarkaški savez Srbije prepoznao značaj Vlade Republike Srbije, Ministarstva omladine i sporta i prepoznao ih kao ravnopravne partnere. Ja moram da napomenem za prethodnu 2014. godinu Ministarstvo omladine i sporta izdvojilo za redovne programe 88 miliona dinara, 7 miliona i 800 hiljada za stipendije za perspektivne košarkaše i košarkašice i košarkašima je već isplaćena nacionalna nagrada, što je jako retko, moram reći da smo se potrudili da svim sportistima isplatimo sve nagrade i ovim sportistima, mali broj sportista, 10% koji nisu dobili za prethodnu godinu, nagrade će biti isplaćeno već sredinom januara, to je u narednih par dana kada se trezor otvori. Samim tim, Vlada Republike Srbije jasno daje do znanja sportistima da se itekako vodi brigo o njima, da ih ne prepoznajemo samo kada osvajaju rezultate, već da prepoznajemo sportiste i u onom trenutku kada niko ne očekuje njih velike
neke rezultate kada idu na takmičenje, čak i mnogo pre kada prepoznamo interes srpskog sporta za propagandu same Srbije, jer mnogo puta jesmo ponovili, a to jeste istina, da su sportisti naši trenutno najbolji i najjači ambasadori u svetu. Srpska teniserka Bojana Jovanovski plasirala se danas u osminu finala turnira u australijskom Hobartu, pošto je Hrvatica Marijana Lučić-Baroni predala meč zbog povrede. Njena naredna protivnica biće Amerikanka Alison Riske. Srpski teniser Viktor Trojicki plasirao se u glavni žreb ITP turnira u Sidneju, pošto je u posljednjem kolu kvalifikacije pobedio Italijana Stefana Travalja. Njegov protivnik na startu takmičenja biće osmi nosilac Martin Kližan iz Slovačke. A kako se vreme očekuje sutra i do kraja ove sedmice, saznajte u narednim minutima. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u utorak očekuje vedro jutro sa mrazem u kotlinama i dolinama sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Duvaće slab do umeren južni vetar, minimalna temperatura od -6 do 0, maksimalna dnevna od 5 do 11 stepeni Celzijusovih. Narednih dana jutro će biti vedra ponegde sa maglom i mrazem, tokom dana sunčano i relativno toplo za ovo doba godine. Ponegde povremeno umerena oblačnost. Minimalna temperatura biće u sredu i četvrtak između 6 i 12 stepeni. U petak i subotu ponegde i do 15. U subotu krajem dana na severu i zapadu postepeno povećanje oblačnosti. Posjetimo se i na kraju ovih vesti najvažnijih događaja dana. Vlada Srbije prihvatila ponudu Esmarka za smederevsku železaru. Štrajkački odbor sva četiri sindikata obrazovanja preporučio da se đacima zaključe ocene. Hašim Tači izjavio u Tirani da premijer Srbije Aleksandar Vučić ima dozvolu vlade u Prištini da posjeti Kosovo. Inspektor zadužen za Charlie Hebdo izvršio samoubistvo. Francuska mobiliše 10.000 vojnika kako bi osigurala najslabije tačke. Niske temperature ne utiču na akvarove na vodovodnoj mreži u gradu. Košarkaši Metalca ostvarili su još jednu, osmu pobedu u ABA ligi. U Srbiji sutra jutro vedro sa mrazem, tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Bilo bi to sve, poštovani gledaoci, od informacija iz zemlje sveta i Valjevskog kraja za ovo izdanje vesti. Ja sam Aleksandar Maksimović i želim vam prijatno veče uz program Televizije Maša.